Grejna sezona u Nišu počinje kao i što je planirano, 15. oktobra. Obavljene su sve pripreme i prva provera sistema planirana je za nedelju dana. Ono što nas očekuje u toku narednih nekoliko dana, to je topla proba i ona je planirana za 7. oktobar ove godine, nakon čega će toplana biti u potpunosti spremna da krene sa grejnom sezonom. Naravno, to zavisi od toga da li će vreme to zahtevati ili ne. Znači, 15. oktobar je normalni početak grejne sezone. Ukoliko se vreme pokaže da je grejna sezona potrebno krenuti ranije, pa čak i pre 7. toplana će biti spremna da odgovori na to. Za više od 30.000 objekata stambenog i poslovnog prostora obezbeđena je i dovoljna količina energenata. Mi smo uspeli naše dugovanje sa Jugorosgasom da dovedemo do nule, tako da za grejnu sezonu koja je pred nama neće biti problema oko snabdevanja. Što se tiče mazuta, u onoj količini koju mi koristimo, toplana se obezbedila mazutom i nikakvi problemi se ne očekuju. Grejna sezona zvanično startuje 15. oktobra, a završava 15. aprila, kaže Maksimović, i dodaje da su uvođenjem novih kotlarnica otklonjeni problemi sa grejanjem u perifernim delovima grada.